Na перший схадське Міністерства торговини, туризма i telekomunikacijog z nacionalnima, regionalnima i lokalnima emiterami o procesu prehodu z analognoho na digitalne emitovanje TV signala, naglašeno, že Srbija po juni 2015 roku prehodzi na digitalne emitovanje. Ministar trgovini, turizma i telekomunikacijog Rasim Ljajić najavil, že za najhudobnejšie kategoriji žiteljstva država obezpeči neophodni set-top boksi za prijem digitalnog signala. On hvalil, že 17. i 18. septembra bude potpisane sporozumenje z Evropsku banku o požički 24 milioni evra za nabavljanje neophodne opremi. 1. septembra počeo je taj tranzicioni period gde imamo i digitalno i analogno emitovanje i taj tranzicioni period će trajati do 1. maja. Srbija je podeljena u 3 zone i 1. marta će biti u potpunosti isključena jedna zona, 1. aprila druga zona i 1. maja i treća zona kada bi definitivno Srbija prešla na digitalno emitovanje. Ljajić varil, že digitalizacija nije trošok, ali je investicija do tehnologije. Na Shadski povedene, že Evropska unija potrimuje Srbiju u tim procesu za zveciak 10 milioni evra, kele obezpečene po teras. Tiž važna, že bi se začuval medijski pluralizam okreme na lokalnim i regionalnim urovnju i medijoh kotri emituju programu na jezikoh nacionalnih zajednicoh. Proces digitalizacije u Srbiji počal 2006 roku, a perša mreža za digitalno emitovanje postavena 2012 roku.